Centralno obilježavanje 830. godišnjice povelje Kulina Bana održano je na mjestu gdje je povelja i napisana, na Bilinom polju u Zenici. Bosnu i Hercegovinu stoljećima nisu uspjeli podijeliti, niti pokoriti, a ni u budućnosti to niko neće moći. Poruka je sa današnjeg skupa u Zenici, kojem su uz brojne zvanice i građane prisustvovala i dva člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Izgleda da nekih 830 godina stvari se ne mijenjaju na ovim prostorima. Dušmana puno, a Bosna i Hercegovina uvijek preživi i izlazi iz tih problema, i kad misle da su je slomili, uništili, da su je rasparčali, ona nekako nekim čudnom svojom tajnom preživi i ide dalje. Pouka za one koji atakuju na Bosnu i unutar Bosne i Hercegovine i iznad Bosne i Hercegovine, da se kane tog posla, jer to je čorav posao, ne može polučiti nikakav rezultat. Samo bespotrebno gubimo vrijeme, pravimo bespotrebno tenzije unutar Bosne i Hercegovine, unutar regiona. Treba da se okrenemo jednom konstruktivnom radu, izgradnji naše zajedničke multietničke domovine Bosne i Hercegovine. U parku Kulina Bana u Zenici od danas je uz repliku povelje postavljena i originalna replika ploče velikog sudije Građeše, koja, osim o dugoj državnosti, svjedoči i o dugoj prisutnosti sudske vlasti u Bosni i Hercegovini. Očekujemo da će sada ovaj park biti interesantnije mjesto za posjete domaćih i stranih turista, đačkih ekskurzija i svih drugih zainteresovanih. Od 2013. godine 29. avgust obilježava se kao dan Zeničko-Dobojskog kantona. Tim povodom održana je i svečana sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona.